Dobar dan, poštovani gledalci, ovo su novosti Srpske radiotelevizije. Da čujemo najvažnije vijesti. Suđenje poslanicima Demokratskog fronta Marini Jočić, Branku Raduloviću, Milanu Kneževiću i Milutinu Đukanoviću, koji se terete za nasilničko ponašanje, zakazano za 11. oktobar. I pored svih dogovora sa vlastima u Srbiji, pripadnici specijalne policije ROSU na sjeveru Kosmeta hapse i pretresaju. Dačić kaže da je spremio advokate. Nove američke vlasti opet mijenjaju krucijalne političke stavove. Iako se državni sekretar Sjedinjenih američkih država James Mattis ranije zalagao za eliminisanje interkontinentalnih balističkih raketa, sada smatra da su one neophodne Sjedinjenim američkim državama. Košarkaši Srbije plasirali se u polufinale Evropskog prvenstva u Istanbulu. Tokom restauriranja Sahat kule i platoa oko nje u Podgorici, građevinska firma koja je izvodila radove je skinula krst koji je bio na vrhu tog objekta. U javnosti je zbog toga podignuta velika prašina, a nakon najave da će krst ipak biti vraćen, oglasila se Islamska zajednica koja smatra da je krst ipak trebao biti uklonjen. Ljubica Gojković je istraživala više o ovom slučaju. Nedavno su započeti radovi na rekonstrukciji Sahat kule u centru Podgorice. Tom prilikom sa vrha Sahat kule uklonjen je krst koji je tu stajao više od 100 godina. Tim povodom Srpska pravoslavna crkva i opština Podgorica postigli su dogovor da se krst vrati. Međutim, danas iz Islamske zajednice poručili su da ne bi bilo dobro da se krst vrati na vrh Sahat kule. Tim povodom razgovarali smo sa Zoranom Vukčevićem, predsjednikom crkvene opštine Podgorice, i protojerejem Predragom Štefanovićem. Pa ja kao starovarošanin, kao neko ko je tu rođen, kao što sam i u nekim novinama izjavio, gdje su moji svi tu, preci i potomstvo moje tu, mislim da je to jako pogrešno, da nevraćanje bi dovelo do toga i da pričajući ovih dana sa ljudima i katoličke vjeroispovijesti i našim nekim funkcionerima i prijateljima, poznanicima i mojim podgoričkim muslimanima, ne vidim podgoričani da iko se raduje nekom ružnom stanju koje može nastupiti ako se krst ne vrati. Podgorica, nekadašnji Birziminijum, Dioklitija, Božje obitalište, Božji grad, grad mučenik, Podgorica uvijek bila u znaku krsta. Ovih dana je početa neka polemika, neko vidi krst, neko vidi neke pokazivače pravca. Neka ode u najstariji objekat u Podgorici, ispod crkve Svetog Đorđa, vidit će isti takav krst. Neka obiđe crnogorska sela, vidit će da je isti takav krst sa tim kako ga oni nazivaju pokazivačima pravca. Tako da mislim da je ovdje došlo do greške u koracima. A evo šta i građani o tome misle. Stojim da se krst vrati u to obilježje koje je stalo na sat kuli da se vrati. Jer po tome se znala Podgorica stara i Titograd, prema tome da se obavezno posle restauracije vrati na satku. Nije dobro uopšte da skidaju krsa sa Sahat kule. Mislim da je to jedna svetinja, kako bi rekla. Tako da ne vjerujem da im to valja, ali Bog vidi sve pa će učinjeti nešto valjda. Kako kažu, Bog vidi sve, sve se vraće. Gdje god je restauraciju radila turska agencija TIKA, nestali su krstovi, a podsjećamo i da je iz kliničkog centra nestao bakrorez sa likom kosovke djevojke i nije vraćen. Sahat kule nije minaret ni džamija, te se postavljanjem krsta na njoj nisu vrijeđala vjerska osjećanja muslimana. Taj krst je zapravo simbol oslobođenja našeg naroda od Turaka. Da li će krst biti vraćen, ostaje da se vidi. Suđenje poslanicima Demokratskog fronta Marini Jočić, Branku Raduloviću, Milanu Kneževiću i Milutinu Đukanoviću, koji se terete za nasilničko ponašanje, zakazano je za 11. oktobar. Proces će voditi sutkinja Osnovnog suda Željka Jovović. Jočić, Knežević, Đukanović i Radulović su optuženi za nasilničko ponašanje zbog incidenta koji se desio 15. februara, nakon što je parlament ukinuo imunitet liderima Demokratskog fronta Andriji Mandiću i Milanu Kneževiću. Kako se navodi, poslanici fronta tada su nakon završetka glasanja ušli u hol skupštine, vrijeđali i nasrtali na poslanike DPS, a teži incident spriječilo je skupštinsko obezbeđenje. Branko Radulović htio je tada fizičko
fizički da se obračuna sa poslanikom DPS-a Miodragom Radunovićem, uhvativši ga za vrat, a poslanik Milan Knežević se unio u lice poslaniku DPS-a Miodragu Vukoviću. Milutin Đukanović uputio je teške riječi predsjedniku administrativnog odbora Luiđu Škrelji na nacionalnoj osnovi. Poslanica fronta Marina Jočić u jednom od hodnika ošamarila je Martu Šćepanović iz DPS-a, što nisu snimile kamere. Imunitet za četvoro poslanika DF-a ukinut je 26. jula na sjednici parlamenta na predlog administrativnog odbora. Sekretari Crvenog krsta iz opštine Peć, Gračanica i Dragaš, Momo Dašić, Sveta Živić i Zećir Zurali, pušteni su na slobodu nakon što su privedeni u akciji specijalnih jedinica kosovske policije. Živić kao i sekretari Crvenog krsta u Novom Brdu Dragan Stojanović, u Vitini Tomislav Rakić i Obiliću Zoran Vasić treba da se jave policiji na informativni razgovor. Policija je u Gračanici i Dragašu oduzela pečate Crvenog krsta i u kućama privedenih zaplijenila dokumenta o socijalno ugroženim porodicama. Pripadnici specijalnih jedinica kosovske policije su tokom večeri bili u prostorijama koordinatora Crvenog krsta za Kosovo i Metohiju u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice. Također su upali u zgradu opštine Obilić u selu Plemetina, odakle su iznijeli dokumentaciju. Iz kosovske policije nema objašnjenja za akcije u više srpskih sredina na Kosovu. Albanski mediji prenose da je u opsežnoj policijskoj operaciji nekoliko ljudi uhapšeno, navodno zbog špijunaže. Anonimni izvori iz kosovske policije, kako prenosi Kosova Press, navode da je u ovoj akciji pronađen materijal koji ukazuje na ilegalno prikupljanje ličnih podataka na Kosovu. Potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je da se ne čuje reakcija međunarodne zajednice i Brisela na nacionalističke ispade u Hrvatskoj. Komentarišući hapšenje ljudi iz Crvenog krsta na Kosovu i Metohiji, Dačić kaže da je to nastavak pritisaka na srpski narod. Poručuje da Srbija mora da bude spremna i da ima pravne timove koji će se boriti i pružiti podršku građanima. Ivica Dačić je gostujući u dnevniku RTS-a naveo da postoji zid ćutanja i da nije srećan zbog toga. Međutim, kaže da je siguran da bi bilo reakcija da su se ispadi dešavali u Beogradu. Postoji velika razlika između velike spremnosti da se komentariše, na primjer, nešto što je vezano za Srbiju, a da postoji jedan zid ćutanja. Niti možete da čujete njihovu reakciju, niti pak u neformalnim komunikacijama da se sugeriše državama, članicama kao što je Hrvatska, da se ovakve stvari ne rade. Tako da mi, moram da kažem, da nismo srećni zbog toga, ali je to situacija koja nam je poznata, a to je da u Briselu nema zvaničnih reakcija na sve ove stvari. Da se ovo dešavalo u Beogradu, siguran sam da bi bilo veoma jakih reakcija. Komentarišući hapšenje ljudi iz Crvenog krsta na Kosovu i Metohiji, Dačić kaže da je to nastavak pritisaka na srpski narod. Poručuje da moramo da budemo spremni i da imamo pravne timove koji će se boriti i pružati podršku građanima. Navodi da je riječ o poruci Srbima da mogu da budu optuženi za sve i svašta. Ukazao je da se međunarodna zajednica ljutila kada je reagovao na laži iz Prištine. Rekao je da je u Hrvatskoj živjelo 580.000 Srba, a danas ih je manje od 200.000, da je u Sarajevu živjelo oko 150.000 Srba i u Prištini oko 40.000. Govoreći o unutrašnjem dijalogu o Kosovu i Metohiji, rekao je da je važno da je on pokrenut jer se kosovsko pitanje kod nas koristilo uglavnom na dva načina. Prvi je izbjegavanje teme i prebacivanje vrućeg krompira nekom drugom, a drugi je korišćenje u kampanjama za razne nacionalističke retorike koje nemaju veze sa realnošću, rekao je Dačić. Politička partija predsjednika Rusije Vladimira Putina Jedinstvena Rusija podržala je srpsku listu i njena nastojanja da se, djelujući u prištinskim institucijama, izbori za prava i poboljšanje položaja srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, saopšteno je iz te stranke. Na sastanku predsjednika Srpske liste Gorana Rakića i direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića sa delegacijom Jedinstvene Rusije u Moskvi, koju je predvodio zamjenik sekretara Generalnog savjeta te partije Sergej Železnjak, ruska strana istakla da je ostvareno političko jedinstvo srpskog naroda na Kosovo i Metohiji i da treba da bude potvrđeno i na predstojećim lokalnim izborima. Rusija se sa poštovanjem odnosi prema politici Srbije o Kosovu i Metohiji. Drago mi je da je Srpska lista učvrstila svoje pozicije
i da će sva pitanja na Kosovu i Metohiji sada biti rješavana uz mišljenje srpskog naroda. To predstavlja veliki potencijal za poboljšanje položaja Srba na Kosovu i Metohiji. Zato i na predstojećim lokalnim izborima Jedinstvena Rusija pruža punu podršku srpskoj listi da tu borbu nastavi u punom kapacitetu, rekao je Železnjak. Đurić je naglasio na sastanku da prvi put od 1999. godine vlada privremenih institucija samouprave u Prištini zavisi od srpskih glasova i da je to šansa za poboljšanje položaja bezbjednosti i uslova za opstanak srpskog naroda u pokrajini. Zato je važno da Srpska lista i na lokalnim izborima 22. oktobra potvrdi pobjedu i osvoji što više glasova. Veoma smo zahvalni na podršci koju Jedinstvena Rusija i ruski narod pružaju Srpskoj listi, srpskom narodu i njegovim političkim predstavnicima na Kosovu i Metohiji, zaključuje Đurić. Rakić je zahvalio ruskim kolegama na nedvosmislenoj podršci, ističući da su čvrste veze sa Ruskom federacijom veliko ohrabrenje i podsticaj srpskom narodu i pozvao Železnjaka da posjeti Srbe na Kosovu i Metohiji. Ovaj sastanak je dokaz neraskidive veze srpskog i ruskog naroda. Veoma smo zahvalni na podršci Srpskoj listi i srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Razvijat ćemo regionalnu međupartijsku saradnju u budućnosti, rekao je Rakić. Državni sekretar Sjedinjenih Američkih Država James Mattis rekao je da je ubijeđen da Sjedinjene Države moraju sačuvati sva tri dijela svog nuklearnog arsenala, a ne da eliminišu jedan dio, to jest interkontinentalne balističke rakete, kao što je ranije govorio. Kada je došao na mjesto državnog sekretara, James Mattis je predložio da se Sjedinjene Američke Države oslobode interkontinentalnih balističkih raketa, rekavši da su potrošene. Međutim, pogled mu se u međuvremenu promijenio. Mattis je rekao da je ključ izbjegavanja nuklearnog rata zadržavanje nuklearnog arsenala koji će ubijediti potencijalnog neprijatelja da je nuklearni napad na Ameriku samoubistvo. On je novinarima na putu do nuklearnog postrojenja u Dakoti rekao da je ubijeđen da je trenutni okvir rada pravi način da se nastavi. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres izjavio je da pokušava da izgradi konstruktivne odnose sa predsjednikom Sjedinjenih Američkih Država Donaldom Trumpom i izrazio nadu da će to biti i njegova poruka na skupu svjetskih lidera tokom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija iduće nedjelje. Guterres je na konferenciji za štampu u sjedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku rekao da ako Trump njemu to bude poručio, ta poruka će biti dobro prihvaćena. Trump želi da uvede velike rezove u budžetu Ujedinjenih nacija kao i znatne reforme svjetske organizacije. Guterres i Trump treba u ponedjeljak da govore na sastanku o reformi Ujedinjenih nacija za koje se zalažu Sjedinjene Američke Države dan prije otvaranja zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija kada će se američki vođa prvi put obratiti tom tijelu od 193 članice. Amerika daje najveći doprinos budžetu svjetske organizacije kao odraz njihovog položaja najveće ekonomije svijeta. One plaćaju 25% od redovnog operacionog budžeta Ujedinjenih nacija i više od 28% od njegovog odvojenog budžeta za mirovne operacije. Trumpova administracija preispituje 16 mirovnih organizacija Ujedinjenih nacija koje koštaju gotovo 8 milijardi dolara godišnje, američka ambasadorka pri Ujedinjenim nacijama Nikki Haley rekla je da je jedan od glavnih prioriteta smanjenje troškova tih operacija i obezbeđivanje da one efikasnije rade. Guterres je rekao da je potpuno posvećen reformisanju Ujedinjenih nacija kako bi organizacija mogla bolje da odgovori na potrebe svijeta 21. vijeka. Košarkaši Srbije igraće u polufinalu Evropskog prvenstva u Istanbulu pošto su savladali Italiju 83-67. Odlična timska igra Orlova, Bogdanović najefikasniji, iako ga nije služio šut za tri poena. Protivnik u polufinalu biće Rusija, utakmica se igra u petak u 20:30. Košarkaška reprezentacija Srbije ponovo će se boriti za medalju na Evropskom prvenstvu pošto je u Istanbulu savladala Italiju sa 83-67. Protiv Italije izabranici Aleksandra Đorđevića odigrali su odlično, naročito u odbrani, dok je raznovrsnost u napadu dovodila do ludila Azure. Nije počelo baš najsjajnije. Srbija u prva 4 minuta nije postigla poen, ali u tom periodu nije dozvolila da se protivnik odlijepi. A kada je krenulo i u napadu, Srbija je podizala svoj
svoju prednost iz minute u minut. Već na poluvremenu Orlovi su imali dvocifrenu prednost. 44-33 je bio rezultat, pa iako je u pojedinim trenucima Italija prijetila, Srbija je lako nalazila rješenje u napadu, a tome je doprinio veliki broj raspoloženih igrača. Na kraju je iskočio Bogdanović, kojeg nije služio šut za 3 poena, ali je ulazima i asistencijama uglavnom nalazio pravi put do protivničkog koša. Bogdan je meč završio sa 22 poena, kapiten Mačvan dodao je 13, Lučin 11, dok su Milosavljević i Marjanović postigli po 10 poena. Italijani su odlično šutirali trojke u prvom poluvremenu, što ih je držalo u igri. Ipak taj procenat je u nastavku drastično opao, a u nedostatku dovoljno kvalitetnih visokih igrača, više od poraza nisu ni mogli da očekuju. Slijedi borba za medalje. Srbija svoj polufinalni meč igra u petak protiv Rusije od 20 sati i 30 minuta, a tada će se već znati ime prvog finaliste. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od 6 do 18, najviša dnevna od 22 do 29 stepeni. Podgorica pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura oko 15, najviša dnevna do 29 stepeni. Poštovani gledalci, vi ste pratili novosti Srpske radio televizije. Detaljnije se možete informisati na našem sajtu srpskenovine.cg.com. Hvala vam na pažnji.